Ja sam Dervis Kovačević, predsjednik mjesne zajednice Šerići, predsjednik udruženja demobilizovanih boraca Šerići i član upravnog odbora Nemirskog reona. Pozivam sve patriote 21.8.2022. godine da dođu da otkrijemo spomen obilježje našim šehidima koji je ukupno 407 na Šerićko-Tesarskom ratištu. Ja sam Salko Lužić, predsjednik upravnog odbora boračkog udruženja boraca Nemirskog sliva. Pozivam sve patriote ove zemlje, posebno patriote demobilisane borce, šehidske porodice, sve građane ovoga Nemirskog sliva i grada Zenice da nam se pridruže na ovoj manifestaciji. Ja sam Ređić Derviš, roditelj poginulog šehida borca Armije Republike Bosne i Hercegovine. Pozivam sve porodice šehida, poginuli boraca da dojdu na Javorje 21.8. na proslavu i manifestaciju koja će se držati na Javorju.